Dobar dan, poštovani gledalci. Pratite Infoflash Sandžak televizije. Utorak 16. oktobra 2012. godine u Bosanskom kulturnom centru u Živinicama u organizaciji udruženja Selsebil održana je javna tribina pod nazivom Zašto mrze Muhameda alejhiselam. Gost i predavač tribine bio je glavni muftija Islamske zajednice u Srbiji Muamer Efendija Zukorlić. Predsjednik Srbije Tomislav Nikolić izjavio je da je Srbija posvećena ispunjavanju preporuka dobijenih od Evropske unije i da očekuje da sljedeće godine dobijemo datum za početak pregovora. Predsjednik vlade Srbije Ivica Dačić naložio je nadležnim ministarstvima da preduzmu hitne mjere na smanjenju broja lažnih azilanata. Javio je dopisnik agencije Anadolia iz Beograda. Na sastanku Komisije za praćenje bezviznog režima sa Evropskom unijom, Dačić je istakao da je očuvanje vizne liberalizacije jedan od najvažnijih zadataka vlade Srbije. Premijer Republike Srbije Ivica Dačić izjavio je danas u obraćanju novinarima u Beogradu da je srbijanska vlada donijela odluku o nastavku razgovora u vezi s Kosovom i da je spremna za početak procesa dogovaranja. Nemačka je danas potpisanim protokolom o razvojnoj saradnji u 2012. godini Srbiji odobrila 81 milion evra za projekte u oblasti energetike, infrastrukture i razvoja demokratije i unapređenja javne administracije. Uvođenje jedinstvenog regulatora za bankarski sektor eurozone jedna je od glavnih tema dvodnevnog samita čelnika Evropske unije u Briselu koji počinje sutra u popodnevnim časovima. U vojnim operacijama diljem Sirije u posljednja 24 sata poginula je 141 osoba, saopštila je organizacija za nadgledanje poštivanja ljudskih prava u Siriji sa sjedištem u Londonu. Izraelski vojni avioni bombardovali su jutro sa zgradu nacionalne sigurnosti u Gazi, saznaju novinari agencije Anadolia. Iz palestinskih zdravstvenih ustanova potvrđeno je da u napadima nije bilo stradalih. Veliki broj vrlo jakih jevrejskih organizacija u Sjedinjenim Američkim Državama odlučile su prekinuti svaki kontakt sa protestantskim organizacijama koje su preispitivale vojnu podršku u Sjedinjenim Američkim Državama Izraelu. Konflikt između jevreja i protestanata započeo je kada su protestanti u Američkom kongresu počeli preispitivati vojnu podršku te zemlje Izraelu. Veliki broj protestantskih organizacija, među kojima se nalaze i Evangelistička crkva, Presbiterijanska crkva i Vijeće metodističkih biskupa optužuju Izrael za kršenje ljudskih prava u Palestini. Direktor Novopazarske čistoće Hivzo Škrilja tvrdi da će do idućeg leta ovo javno komunalno preduzeće prestati da koristi čistu vodu za pranje i zalivanje zelenih javnih površina u gradu. Eurobanka i Fondacija Ana i Vlade Divac juče su u Novom Pazaru svečano otvorili rekonstruisano dječje igralište koje će zajedno da koriste mališani predškolske ustanove Mladost i regionalnog centra za dnevni boravak djece sa posebnim potrebama. Balkan će ove zime biti posebno pogođen ledenim vremenom, a iz Evropskog meteorološkog centra prognoziraju temperature i do minus 30, prenosi Slobodna Evropa. Ruski meteorolozi su prije nekoliko dana prognozirali najhladniju zimu u posljednjih 1000 godina, a slično upozorenje je ovih dana stiglo iz Redinga. Kako navode u Evropskom centru za srednjoročnu prognozu, Evropu čeka neuobičajeno hladna zima kao posljedica neuobičajenog toplog leta na sjeveroistoku Evrope i većem dijelu Sibira. Najhladnije će biti na Balkanu. Da vidimo kako nas vrijeme očekuje u Sandžaku. Jutro sveže, tokom dana sunčano i toplo, vjetar slab jugoistočni, maksimalna temperatura 23 stepena Celzijusove skale. Poštovani gledaoci, pratili ste Infoflash Sandžak televizije. Ostanite uz naš program. Prijatno!